Ne radi se o zakonu, hteli smo da ubrzamo proceduru. Mišljenje sekretarijata za zakonodavstvo je bilo da imamo dovoljan pravni osnov da i bez zakona donesemo jedan ovakav zaključak na vladi sa jasnim uputstvom na koji način će to biti učinjeno. Prema tome bit će omogućeno jednom velikom broju ljudi. Mi računamo da se radi oko 80.000 radnika koje će moći da povežu radni staž za period 1. januar 2004. 30. juni 2009. godine i sada prestoji operacionalizacija tog dogovora. Već krećemo sa Filipom Kljajićem iz Kragujevca, gde se radi o 800 radnika kao jednim modelom koji će onda biti primenjen i na ostale preduzeća i ostale radnike u Srbiji.